Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić smatra da odluka Krnjeg Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o privremenom stavljanju van pravne snage izbornog zakona Republike Srpske predstavlja hibridni rat i pokuša izazivanja krize i sukoba. Za nas je neverovatna odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, pogotovo zbog brzine kojom su to učinili, kao da su oni portirska služba Denisa Zvizdića, rekao je Stevandić Crni. On je dodao da je ovo sramota, kako za njih, tako i za ukupan sistem u BIH. Krnji Ustavni saopštio je da je danas privremeno stavio van pravne snage izborni zakon Republike Srpske od dana njegovog stupanja na snagu 17. jula pa do konačne odluke Ustavnog suda o zahtjevu za ocjenu ustavnosti ovog zakona. Donošenje privremene mjere dio je zahtjeva za ocjenu ustavnosti izbornog zakona Republike Srpske koji je krnjem Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine podnio zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić. Izborni zakon usvojila je Narodna skupština Republike Srpske 19. aprila, a stupio je na pranu snagu 17. jula.